pa ćete li koristiti taj izbor? Šta ću govoriti? Pita vas kad već koristite kampanju. Pa ja se kandidiram za ono što, mislim, što mislim raditi. Da sam mislio ići u Europsku uniju, išao bi za potpredsjednika komisije 2014. A ovako ćemo poslati nekog drugog, opet sad kad se bude formirala komisija, to vlada odlučuje, to sigurno neću biti ja, jer u nekom trenutku u životu, ako ti je novac ikad bio bitan, da ti prestane baš potpuno biti bitan, dakle mogao sam tu plaću i te privilegije uzeti 2014, ali sam ostao ovdje. Prema tome, ne, nema ništa od europskog. Ali interesantno, zakon kaže i razrađuje kako se predsjednik Republike u mandatu može normalno kandidirati za Europski parlament, a ne može za Hrvatski. A Europska unija je izvan Hrvatske, kao supranacionalna tvorba u mnogim elementima prava i pravnog poretka. Kako je to moguće? To je moguće samo na Ustavnom sudu koji je HDZ-ovski i koji tumači Ustav tako da ga izmišlja. Imamo problem, Hrvatice i Hrvati, građanke i građani. Imamo problem, dakle imamo šačicu uzurpatora koji su nekakvim mračnim kanalima i apendiksima došli do tog položaja i koji time u stvari trguju. Da možete samo... Za Europu.